PT. Mogu biti slobodno zadovoljna s ovim rezultatom, jer dobar rezultat u Baru na tom prvom mitingu pokazuje dobru sezonu. Tako se nadam da će ovo biti samo početak za dobru sezonu, a sezona je ono što nas očekuje sigurno Evropsko prvenstvo u Barceloni. Reci nam, Dragana, koliko vam znači ova pobjeda ovdje u Baru i da li je to najava dobre sezone? Ja verujem da je to najava, jer Bar je dobar početak za uspješnu sezonu. A recite nam, šta očekujete od onoga što je pred vama, od prvenstva Europe i ostalih takmičenja? Pa najveće takmičenje u ovoj godini koje nas očekuje je Evropsko prvenstvo i za njega se spremamo. Usput takmičenja koja budu će sigurno biti samo usputna stanica za vrh. Ono što očekujemo je sigurno ulazak u finale, a kada se uđe u finale, svašta je moguće. Reprezentativci Hrvatske u sprinterskim disciplinama Goran Pekić, Sandra Parlov jedini su učesnici mitinga u Baru koji su triumfovali u dvije discipline. I Pekić i Parlov su bili najbolji u trkama na 100 i 200 metara. U trci na 100 metara Goran Pekić je u veoma jakoj konkurenciji triumfovao ispred Ilije Svijetića iz Bosne i Hercegovine i našeg Luke Rakića, člana atletskog kluba Podgorica, a na 200 metara prvi je bio Goran Pekić, a drugi naš Luka Rakić. I u konkurenciji žena trka na 100 metara bila je veoma kvalitetna, a ubjedljivo je triumfovala Sandra Parlov, baš kao i u trci na 200 metara u kojoj je imala samo jednu konkurentkinju. Prema tome, Goran Pekić i Sandra Parlov su jedini takmičari koji su ostvarili po dvije pobjede. Pa očekivala sam svoje najbolje rezultate, ali dvije pobjede nisam očekivala. Prvi put ste u Baru, recite nam kako vam izgleda ovaj miting? Pa odlično, ima puno natjecatelja i sviđa mi se. A recite nam, da li ste zadovoljni rezultatima i vremenima koje ste postigli? Jesam, da, jako sam zadovoljna. Očekivala sam da ću biti dobra, ali da ću srušiti dva osobna nisam očekivala toliko. I recite nam, šta planirate ove godine, šta imate od obaveza? Pa namjeravam nastupiti za reprezentaciju još jedan puta i ostvariti jako dobar rezultat na državnom, znači među prve tri. Na 15. tradicionalnom atletskom mitingu Bar 2010. crnogorski atletičari, odnosno atletičarke, ostvarili su tri pobjede, što je zaista učinak vrijedan pažnje. Članica Mornara Milena Milašević u veoma jakoj konkurenciji bila je najbolja u skoku udalj sa preskočenih 5 metara i 73 santimetra. Rezultat Milene Milašević možda i nije za pamćenje, ali joj je pobjeda na mitingu u Baru sasvim sigurno donijela veliko zadovoljstvo i podstrek za naredna takmičenja. A pobjedu jesam očekivala, ali nisam zadovoljna daljinom skoka. Radili smo neke promjene što se tiče zaleta, pa me malo to mučilo. Uglavnom nisam imala prestupa, to mi je do sad bio najveći problem. Sad smo to regulisali, ali još da uskladim sa letom, ja mislim da će to da ide mnogo bolje. Jer imala sam dobre predispozicije za dobar skok. Znači li ova pobjeda da ste pripremu odradili na pravi način i da je pred vama uspješna sezona? Svakako, inače skačem iz punog treninga, već smo jutros radili dobar trening, znači ništa nije sa pripremom za takmičenje. Uglavnom ovo je bila jedna dobra uvertira, počelo je skakanje i očekujem normalno mnogo bolje rezultate. Mnogo pažnje ljubitelja atletike na tribinama stadiona Topolica privukao je i skok uvis u konkurenciji žena u kome je nastupila najperspektivnija crnogorska atletičarka Marija Vuković. Kao što se i očekivalo, Marija Vuković je u potpunosti opravdala očekivanja, više nego ubjedljivo triumfovala i tako najavila uspješnu sezonu. Marija Vuković je iz drugog pokušaja preskočila 185 cm, čak 20 više od drugoplasirane Mladene Petrušić iz Bosne i Hercegovine i treće plasirane Mirjane Cvijović iz Srbije. Na kraju Marija Vuković je pokušala da preskoči 190 cm i postavi novi crnogorski rekord, ali u tome nije uspjela. No, pred našom talentovanom skakačicom uvis je izazovna sezona i sigurni smo da će u tome na nekim od narednih takmičenja i uspjeti. Prezadovoljan sam učinkom zato što je ovo prvo takmičenje i do sada smo radili, imala sam pripreme već mjesec dana, tu je bio moj trener Dragutin Topić i iskreno nismo očekivali ovoliko za prvo takmičenje, 180 bi bilo dovoljno, ali osjećala sam se dobro, noge su bile super i skočilo se. 190 malo je hvalilo, ali dobro, bit će drugo takmičenje.
Triumfovali ste više nego ubjedljivo, čak 20 cm se preskočila i više od drugoplasirane. Pa da, nije bila jaka konkurencija. Ostale su bile mlađe od mene, ali dobro, ja sam skakala za sebe zbog svog rezultata, nije bitno. Crnogorski rekord koji se postavi na prvenstvu Evrope u Novom Sadu je 189 cm. Pokušali ste da preskočite 190, nijeste uspjeli. Koliko vam treba još da preskočite i tih 190? Pa iskreno, što je i trener rekao danas posle takmičenja, za njega je 190 danas bilo preskočeno. Malo srušila sam petom, ali to je sve vjerojatno od umora i počela sam od 160, tako da bukvalno sam preskočila. Vidjet ćemo sljedeće takmičenje, trebalo bi sigurno da bude 190. Prvo mjesto u skoku u visu konkurenciji muškaraca zauzeo je Cetinjanin član Lovćena Darko Pešić koji je preskočio 195 cm. Koliko je i Makedonac Jovan Čejankovski, ali Pešiću je pripalo prvo mjesto, pošto je taj učinak ostvario iz prvog pokušaja, a Jankovski tek iz trećeg. Prema tome i Darko Pešić zaslužuje sve čestitke za učinak na 15. tradicionalnom mitingu bar 2010. Po završetku takmičenja predsjednik Atletskog saveza Crne Gore Milorad Vuletić uručio je pehare najuspješnijima Hamzi Aliću i Dragani Tomašević. Inače, miting je bio veoma dobro organizovan, a mnogi učesnici su obećali da će i naredne godine učestvovati na ovoj zaista prepoznatljivoj manifestaciji koja je u neku ruku postala simbol grada Bara